U toku je akcija hapšenja više lica u vezi sa zloupotrebama kojima je oštećeno javno preduzeće Elektroprivreda Srbije. Hapšenja i pretresi odvijaju se na nekoliko lokacija u Beogradu i Kruševcu. Prema nezvaničnim informacijama, u pitanju su hapšenja novih osumnjičenih u vezi rada firme Bauwasen i pranja novca u okviru istrage koja je zimus pokrenuta protiv 6 lica, zbog sumnje da su zloupotrebama oštetili EPS za oko 7,5 miliona dolara.